Ministarstvo odbrane Rusije ima dokaze da su SAD pripremale provokaciju sa ciljem da optuže oružane snage Rusije za primjenu oružja za masovno uništenje u Ukrajini, hemijskog, biološkog ili nuklearnog, saopštio je načelnik Vojske za radijacionu, hemijsku i biološku zaštitu oružanih snaga Rusije Igor Kirilov. Ministarstvo odbrane Rusije ima informacije da Sjedinjene Američke Države pripremaju provokaciju kako bi optužile ruske oružane snage za upotrebu hemijskog, biološkog ili taktičkog nuklearnog oružja. Ovaj plan je već razrađen i reakcija je na uspehe Rusije u sprovođenju specijalne vojne operacije, rekao je ruski general. On je naveo da su u periodu mart-april ove godine lideri zapadnih zemalja redovno davali provokativne izjave o mogućnosti da će Rusija primeniti oružje za masovno uništenje. Kirilov je istakao i da je jedan od scenarija bio da se oružje za masovno uništenje primeni na fabrici Azovstalj u Mariupolju. Međutim, odluka ruskog lidera Vladimira Putina da se obustavi juriš na fabriku je te planove pokvarila. Kazao je i da ovo nije prvi put da Amerika priprema provokaciju uz upotrebu hemijskog oružja sa ciljem da potom optuži drugu zemlju za to. Dobar primjer je kada je bivši američki državni sekretar Colin Powell izneo i pokazao epruvete sa deterđentom za veš, što je potom poslužilo kao izgovor za invaziju na Irak, istakao je Kirilov. Amerika je prema rečima Kirilova pripremala tri scenarija. Prvi je podrazumevao incident pod tuđom zastavom, što je bio jedan od najizgledniji. Reč je o primjeni hemijskog ili biološkog naoružanja koja bi izazvala žrtve među civilima u recimo Harkovu ili Kijevu kako bi se potom za to okrivila Rusija. Nije bila isključena ni mogućnost da se izvede napad na skladište radioaktivnog otpada pri nekadašnjoj hemijskoj fabrici u Kamenskom. Druga varijanta je podrazumevala tajnu primjenu oružja za masovno uništenje u fabrici Azovstalj. Treći scenario je bio otvorena primjena oružja za masovno uništenje u slučaju nemogućnosti da se ostvari uspeh konvencionalnim naoružanjem, a taj scenario je bio predviđen da se realizuje u Slavljansku i Kramatorsku. Kirilov je kazao i da su ruske snage početkom marta pronašle u Hersonskoj oblasti tri bespilotne letelice koje su bile naoružane ampulama sa hemijskim supstancama. Ministarstvo odbrane Rusije ima informaciju o tome da je Ukrajina preko posrednika kupila više od 50 takvih ampula koje su potom predate turskoj kompaniji Bayraktar sa ciljem da se one ugrade na dronove. Takva ampula je bačena 21. aprila na pozicije ruskih snaga, a trenutno se njihov sadržaj analizira u laboratorijama Ministarstva odbrane Rusije, a nakon što se sprovede istraga, rezultati će biti poslati Međunarodnoj agenciji za zabranu hemijskog naoružanja. Vlasti SAD, uprkos svim međunarodnim normama, i dalje u svom nacionalnom zakonodavstvu imaju dozvolu da sprovode istraživanja biološkog naoružanja, kazao je Kirilov. Rusija, odnosno Sovjetski savez, kako je rekao, je sve programe po pitanju biološkog naoružanja ugasila još 72. godine. Zbog toga broj bioloških laboratorija SAD ne može da se poredi sa brojem laboratorija drugih zemalja. Prema podacima kojima raspolaže Kina, Vašington ima 336 laboratorija u 30 zemalja sveta, što izaziva ozbiljnu zabrinutost, kazao je on. Podsjetimo, šefica američke misije pri Ujedinjenim nacijama Linda Thomas Greenfield krajem februara izjavila je da Rusija namerava da koristi sve alatke pod tuđom zastavom, uključujući hemijsko i biološko oružje za zastrašivanje ukrajinskog stanovništva i svetske javnosti.